Nizom prigodnih manifestacija Šid je svečano obeležio dan grada i opštine Šid. Nakon svečane sednice boračke organizacije položeni su venci i cveće na spomen groblje oslobodiocima Šida. Na dane kada je previše od sedam decenja oslobođen Šid, podsjetio je profesor Dušan Lukić, član predsjedništa Subnora Šid. Po decembarskim milanovskim događajima kroničari su detaljno pisali a na osnovu ličnog iskustva i kazivanja neposrednih učesnika protizanskih boraca i građana koji su proživjeli teške borbe. To što dragoceni podaci koji su po kojim pokoljenjima svedoče, kolika je volja i snaga naroda bila da se zbog koje završava članstvo od crna uništi, ali je okonjena da se tako nešto nikada više ne ponovi. Inače, Šid je u toku završnih operacija za oslobođenje naše zemlje bio sjedište komande Prve armije Narodno oslobodilačke vojske Jugoslavije, čije jedinice su u zoru 6. decembra nakon žestokih borbi oslobodile grada. Ovde u Šidu su vođene najkrvavije borbe, jer e, ustaše koje su bile ovde, one su činile sve da naprave što ve, više zla ovome narodu. Mi u boračkoj organizaciji, kroz obeležavanje značajnih datuma i programski i ovaj, obilaskom stratišta, dokazujemo, da je partizanska antifašistička borba bila ispravna, da je bila jedina i to ne može niko da ospori. Srem je regija koja je dala veliki doprinos u narodno-oslobodilačkoj borbi. Zato je negovanje tradicija oslobodilačkih ratova i uspomena na ove datume iz naše novije istorije obaveza i zadatak mlađih generacija. Obeležavajući dan oslobođenja i dan opštine ŠIT, Mi se danas sećamo generacija koje su sebe ugradile ne samo u opštinu Šid, nego i u sve deloje naše zemlje. Danas jesu neka druga vremena, ali su vrednosti iste. Zato crpimo ta nadaknuća za sadašnjost i za budućnost i nadamo se da ćemo samo tako moći da povratimo one vrednosti do, kojima, do kojih je stalo svakom čovjeku. Nakon polaganja venaca na spomen ploču borcima i žrtvama fašističkog terora na e, zgrade Doma kulture u Šidu, u holu Narodne biblioteke Simeon Piščević otvorena je izložba slika koju su priredili likovni stvaraoci Šidske opštine. Potom je u sali Kulturno-obrazovnog centra održana svečana sednica Skupštine opštine Šid, na kojoj je označaj ovog datuma, kao i o današnjem trenutku najzapadnije opštine u Srbiji, govorio predsjednik opštine Nikola Vasić. Narod ovog kraja ponosan je na svoju noviju istoriju i na svoje oslobodioce koji su na današnji dan previše od sedam decenije nakon četvorogodišnje okupacije oslobodile Šid. Sloboda je dočekana u celoj opštini početkom decembra 1944. godine, ali je skupo plaćena. U našoj sredini stradanja naročito civila trajalo je sve vreme okupacije, iz više mesta naše opštine civili, srbi, jevreji i romi masavno su odvođeni u logore naročito zloglasni jasenovac a to je za najveći broj naših sugrađana bio put bez povratka naročito je upamćeno leto 1942. godine i to po zloglasnoj akciji krvnika Viktora Tomića, dopukovnika poglavnika Ante Pavelića, poznato je kao Sremsko krvo leto u koje je ubijeno više hiljada rodoljuba, uglavnom Srba. O stradanjima u ratu u našoj sredini hroničar Sima Tomović u pomenutoj monografiji piše Nikada Šir i njegovo stanovništvo u svojoj istoriji nije doživilo tako strašna i zverska mučenja kako je doživelo za vreme Ustaške vladavine. I posle oslobođenja i dolaska dugo očekivane slobode, stanovici naše opštine učestvovali su u pomaganju borcima na Sremskom frontu i kao neposredni učesnici borbe za konačno oslobođenje zemlje. U svečanom delu sednice dodajljena su ovogodišnja priznanja i nagrade. Udruženje Srpsko-Ruskog prijateljstva i Šida ovogodišnji je dobitnik 600 decembarske nagrade najvišeg društvenog priznanja u našoj opštini. Ova nagrada za nas predstavlja jedno veliko i značajno, značajan impuls da rad sa kojim smo krenuli u poslednjih par godina od osnivanja pojačamo, da poradimo još više na uspostavljanju bliskih veza i negovanju tradicije, ove, istorije i kulture srpskog i ruskog naroda. Pored 600 decembarske nagrade dodeljene su i zahvalnice pojedincima i organizacijama iz Šidske opštine. Zahvalnice su dobili Planinarsko smučarsko društvo Železničar Šid, Milena Petko, Radovan Sremac, Olivera Ubavić, Gojko Krčmar, Veljko Vučković i Cvetin Anečić. Na kraju svečanosti glumci pozorišta Branislav Nušić iz Šida izveli su predstavu Koliko do slobode režisera Cvetina Anečića. I u mestima Šitske opštine proteklih dana obeležene su godišnjice oslobođenja u drugom svetskom ratu. Uz polaganje venaca i cveća na spomenike palim borcima i žrtvama fašističkog terora, prigodne svečanosti su održane u Bikić dolu, Sotu, Molovinu, Erdeviku, Berkasovu, Privinoj glavi i Ljubi.